Citroen Vitro Group. Radnička 22 preko puta Ade. Telefon 3538555. Hyundai i30 u popularnoj opremi City Star. Sada sa specijalnom ponudom za najpovoljniji dizel u klasi. 1.6 CRDi. Po ceni 11.990 eura sa 300 litara goriva. Marić Centar, Kraljevo. Telefon 036 824 670. Želite dobar polovni automobil? Pronađite na sajtu www.polovniautomobili.com. Kopernikus, kablovska televizija, vaš izbor. Uđite u Kopernikusov svet savremenih telekomunikacija, najatraktivniji domaći i strani, sinhronizovani ili titulovani kanali, sve vrste IT usluga, brzi internet, IP telefonija, interaktivna televizija. Kopernikus, kablovska televizija.